Vakcina je pola zdravlja, zaključak je jednog od predavanja trodnevnog simpozijuma pod nazivom Prevencijom do zadovoljnog korisnika, održanog po prvi put u Staroj Pazovi, koje se odnosilo na motivisanje roditelja za bolji odziv u vakcinisanju, a analizirani su i najčešći razlozi nevakcinisanja dece u Vojvodini od 1997. do 2016. godine. Motivacijom radimo kad dolaze u savjetovalište, mi ih upoznajemo u preventivne programe, zatim su tu koleginice patronažne sestre koje prvom posetom kad odu kod roditelja, ona obaveštavaju roditelje o značaju imunizacije i naravno pedijatri koji su tu uključni za uspostavljanje poverenja roditelja u vakcine. Zdravstveni radnici iz Vojvodine, Centralne Srbije i sa Kosova i Metohije bili su u prilici da čuju kako zdravstveni sistem funkcioniše u Severnoj Slovačkoj, u kojem je oko 1500 lekara opšte prakse i specijalista u 4 bolnice i jednoj poliklinici koji brinu o oko 700.000 pacijenata. Region je dbame u to, bismo imali zdravi region, a učiće i na prevenciju. I u našem regionu vodimo računa o tome da stanovništvo bude zdravo i pridajemo značaj prevenciji koja je kod nas na najvišem nivou u Slovačkoj. Prevencija nam je veoma bitna. Na državnom nivou se radi nacionalni program prevencije, tako da je zdravlje stanovništva državni prioritet. Trodnevni simpozijum otvorila je direktorka Staropazovačkog doma zdravlja, koja je istakla da prevenciji, pre svega u primarnoj zdravstvenoj zaštiti, mora da se pridaje veći značaj. U zadnje vreme se sve više bavimo u stvari tim takozvanim kurativnim radom, odnosno lečenjem pacijenata, nego preveniranjem i sprečavanjem bolesti. Cilj preventivnog rada je u stvari rano otkrivanje i naravno samim tim rana dijagnostika. Bilo je reči o kardiovaskularnim bolestima, hipertenziji, mamografiji, dijabetesu i drugim temama, dok je posljednjeg dana simpozijuma govorio profesor dr. Tomica Milosavljević na temu uloga masne kiseline kratkih lanaca u održavanju hemeostaze creva, prevenciji i lečenju.